Ministar Vulin je nakon prezentacije istakao da je Vojska Srbije sigurno regionalna tenkovska sila i jedna od najsnažnijih tenkovskih nacija u čitavoj Evropi. Zahvaljujući modernizaciji koju smo počeli da radimo, koja će biti označena sa M84 AS1, moći ćemo za sebe da kažemo da ćemo biti jedna od najmodernijih tenkovskih sila, ne samo u regionu, već i u čitavoj Evropi. Vrhovni komandant Vojske Srbije je tražio da se iskoriste svi naši postojeći potencijali, da se unapredi, da se na prvo mesto koristi naša pamet, da se koriste naša bogata ratna i borbena iskustva i da iz toga dođemo do proizvoda koji je toliko potreban našoj vojsci. Prema njegovim rečima, Vojska Srbije se modernizuje, oprema, jača i svi njeni delovi zaslužuju podjednaku pažnju. Ranijih godina smo posebnu pažnju obratili na naše ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu, ali evo sada je došla na red i kopnena vojska. Ovo je revolucionaran, ogroman iskorak. Kada je M84 pre 36 godina napravljen, 1991. je počela njegova modernizacija koja nikada nije završena. Ovo je prvi put da se jedna modernizacija na tenku M84 završava. Ovo je njena prva faza. Nastavit ćemo da unapređujemo naš borbeni sastav, nastavit ćemo da unapređujemo sve sposobnosti naših oklopnih jedinica. Radimo na artiljeriji, radimo na oklopnim jedinicama, radimo na pešadiji i lično na oružanju svih naših pešadinaca. Jednom rečju, Vojska Srbije se oprema, jača, ne samo da bude najveća ili najbrojnija, već da bude najmodernija. Imajući u vidu potencijale platforme tenka M84, Vojska Srbije će u dve faze, u prvoj fazi 9 podsistema, a u drugoj još 12, izvršiti modernizaciju tog tenka, najavio je pomoćnik ministra za materijalne resurse dr. Nenad Miloradović, istakavši da će time praktično svi vitalni podsistemi biti osavremenjeni novim tehnologijama. Prezentaciji su prisustvovali i načelnik operativne uprave generalštaba general-major Želimir Glišović, zamenik komandanta kopnene vojske brigadni general Vladeta Baltić i komandant druge brigade kopnene vojske brigadni general Željko Kuzmanović.